Povodom dana planete 22. aprila opštinski odbor Zelene stranke Srbije u Paraćinu poručio je da se taj dan ne obeležava samo u cilju podsjećanja, već u cilju sagledavanja u kakvom je stanju životna sredina i kakav je odnos ljudi prema blagodetima od kojih zavisi život svih na zemlji. Naša planeta je suočena sa pojavama koje ugrožavaju ekosistem počev od globalnog zagrevanja do pojave erupcija vulkana, zemljotresa, poplava, tsunamija. Na ovaj dan bi trebalo da se prisetimo šta možemo učiniti da sačuvamo životnu sredinu i da promenimo odnos prema njoj. Univerzalno je pitanje kako da promenimo navike lošeg odnosa prema ekologiji, kako da naša okolina postane čistija i sigurnija za sadašnje i buduće generacije. Krajnje je vreme da se dozovemo pameti i predstanemo da zagađujemo i uništavamo našu životnu sredinu bez koje nam nema opstanka. Ovaj dan treba da nas podsjeti na građanske i civilizacijske dužnosti i obaveze u borbi za bolji život, kaže u svom saopštenju povodom Dana planete Zvonko Kovinić, predsjednik opštinskog odbora Zelene stranke Srbije u Paraćinu.